Izazovi poslovanja u manjim sredinama. Koliko mjestu poput Ljubinja znači poslovnica jedne banke? Zašto je najmnogoljudniji kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine Tuzlanski bez kilometra izgrađenog autoputa? I može li se to promijeniti nakon jednoglasno usvojene deklaracije o saobraćajnoj deblokadi kantona? Ja sam Emir Skenderegić i donosim tu priču. 5 godina od kamena temeljca do zvaničnog otvaranja fabrike Linglong. Šta stanovnicima Zrenjanina i drugima u ovom delu zemlje donosi najveća kineska investicija u Vojvodini i šta je sve pratilo gradnju fabrike, pogledajte u nastavku vesti. Lijep pozdrav, poštovani gledalci, pratite magazin Al Jazeera Business. Moje ime je Emir Muhanović. Evropska centralna banka ponovo je snizila kamatne stope zbog usporavanja inflacije i posustajanja privrednog rasta. Stopa je snižena sa 3,75 na 3,5%. Slično snižavanje dogodilo se prije 3 mjeseca. Inflacija je sada na ciljanih 2%, a privreda eurozone zaobilazi recesiju. Pažnja ulagača preusmjerena je na budućnost, a naredne sedmice očekuje se odluka američkih federalnih rezervi o visini njihovih referentnih kamatnih stopa. Prema pokazateljima ankete, oporavak se nastavlja suočavati s određenim preprekama. Očekujemo da će s vremenom ojačati jer rastući realni prihodi omogućuju domaćinstvima veću potrošnju. Postupno slabljenje učinaka restriktivne monetarne politike trebalo bi podržati potrošnju i ulaganja. Izvoz bi također trebao nastaviti doprinositi oporavku kako globalna potražnja raste. A snižavanje referentne kamatne stope Evropske centralne banke potez je koji su investitori na tržištu kapitala očekivali, tako da značajnih promjena vrijednosti ključnih berzanskih indeksa nije bilo. Na berzama stabilno. A šta za stabilnost u manjim sredinama znače obične pojave koje se u većim gradovima uzimaju zdravo za gotovo? Naime, gašenje poslovnica banaka problem je sa kojim se suočava niz manjih gradova u Bosni i Hercegovini. Lokalne vlasti nastoje zaustaviti taj trend. U Ljubinju su našli model. Sufinansiraju preostale poslovnice banaka u tom mjestu. Ljubinje, gradić u istočnoj Hercegovini od nekoliko hiljada stanovnika, iz kojeg se odlazi. Jedna banka ranije je zatvorila svoju poslovnicu, ostavivši mještanima bankomat. Druga je imala slične namjere. Za sve je dobro da ostane. Nadam se da će ostati. Banka opština plaća i radnika i sve. I ostat će. Neće biti problema? Ne bi trebalo biti. A ovo sve drugo ode. Dokad tako? A, ko to zna? Sva manja mjesta umiru. Lokalna vlast bila je odlučna da se ne pridruži nizu manjih mjesta u Bosni i Hercegovini koji su ostali bez poslovnice banke. Načelnik je predložio, a lokalni parlament podržao, Ljubinje će iz budžeta sufinansirati ovu poslovnicu banke sa 11.000 eura godišnje za platu radnika uz besplatni poslovni prostor i režije. I načelnik misli dovoljno je rečeno na ovu temu, ali pita se je li sve zakonito u ovom potezu. Ministarstvo financija iz Banja Luke odgovara nam kako nisu dobili zahtjev za tumačenjem zakona. Objašnjavaju, nadzor nad bankama je u nadležnosti Entitetske agencije za bankarstvo, iz koje nam ne odgovaraju o zakonitostima u postupanju lokalne vlasti u Ljubinju, kojoj su zahvalni na saradnji iz Atos banke. Poslovnica Atos Bank u Ljubinju neometano nastavlja svoje poslovanje. Naime, u okviru postojećeg ugovora s opštinom Ljubinje, koji je još uvijek na snazi, imamo podršku koja se i dalje realizuje. Opozicija ovo u Ljubinju liči na ucjenu banke prema lokalnim vlastima. Smatraju kako se gašenje poslovnica u manjim mjestima mora sistemski riješiti, jer u suprotnom vjeruju šalje se loša poruka tim krajevima koje banke napuštaju i ako kritiziraju, posluju generalno sa dobitkom i njihovi vlasnici su u dobrim odnosima sa vladajućim strukturama. Gasim banka u jednom mjestu, penzioneri ne mogu da preuzmu penziju, moraju ići iz Kalinom u Sarajevo, ili iz Ljubinja i Berkovića u Trebinje, ili recimo iz Čajnića ili nekih drugih mjesta malih u neke veće centre. To dodatno dovodi do iseljavanja ljudi i prosto je nevjerovatno da se ovakve stvari dešavaju i da dobijaju prećutnu saglasnost vodećih ljudi Republike Srpske. Ekonomisti koji su dugo bili u bankarskom sektoru jasni su
Banke u privatnom vlasništvu gledaju na profit, ali trebali bi ocjenjuju voditi računa i o društvenoj odgovornosti. Banka i bilo koja institucija, ako nije profitabilna, ne može funkcionirati, ali s druge strane isto o društvenoj zajednici u kojoj radimo, jer je to isto obveza banke i rad i ugađanje društvenoj zajednici, kao što je i profitabilno. Niz lokalnih zajednica od zapada do istoka Bosne i Hercegovine i oba entiteta suočava se s istim problemom, najavom ili odlaskom filijala banaka. Boris Gagić, Al Jazeera, Ljubinje. Skupština najmnogoljudnijeg kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, Tuzlanskog, usvojila je deklaraciju o saobraćajnoj deblokadi kojom traže od entitetskih vlasti veća ulaganja u putnu infrastrukturu. Ističu da nemaju ni kilometar izgrađene autoceste. Navode da je u posljednjih 15 godina u Tuzlanskom kantonu po različitim osnovama u različite budžete uplaćeno blizu 100 miliona eura za saobraćaj, a da je iz istih tih budžeta u tom periodu uloženo 10 miliona eura za poboljšanje cestovne infrastrukture u tom kantonu. Uobičajen razgovor u oči transporta robe. Vozač ove firme iz Gradačca u Tuzlanskom kantonu brine zbog stanja na okolnim putevima, a zamjenik direktora zbog gubitka u slučaju eventualnog kašnjenja. Suština je to da zbog loše infrastrukture mi imamo smanjenu konkurentnost na tržištu Zapadne Evrope na kojem trenutno djelujemo. Prvi veći zastoj je već na 6. kilometru od Gradačca prema Tuzli zbog radova na putu. Loša putna infrastruktura godinama usporava privrednike iz Tuzlanskog kantona da povećaju izvoz, koji i u ovom trenutku čini više od 20% ukupnog izvoza Federacije Bosne i Hercegovine. Osim toga, loši putevi otežavaju i razvoj turizma, kao i svakodnevni život stanovništva. Ovdje praktično nema ni jednog metra moderne saobraćajnice. Iz udruženja Tuzlanski akademski klub pojašnjavaju prijedlog za putnu deblokadu kantona. On podrazumijeva izgradnju 5 prioritetnih dionica u narednih 8 godina. Prva je brza cesta prema glavnom gradu, zatim saobraćajnica prema Zvorniku i zapadnom dijelu Srbije. Treći prioritet je put prema Doboju i autocesti na koridoru 5C, zatim dionica prema Brčkom i Hrvatskoj, te saobraćajnica prema Ževču i veza s koridorom 5C na jugu. I da se ulaže samo iz budžeta federacije sljedećih 8 godina po 400 miliona, znači dva put više nego što mi dajemo, da bi se nadoknadio zaostatak od 15 godina neulaganja u ovo. Ključnu podršku očekuju od zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine koji dolaze iz Tuzlanskog kantona. Očekuju da svi, bez obzira na stranačku pripadnost, u buduće uvjetuju usvajanje entitetskog budžeta većim izdvajanjem za puteve u ovom dijelu zemlje. A da li će ima snage? Pa ja mislim da smo u političkom sistemu došli u takvu situaciju da dva pojedinca mogu da ruše i obaraju vladu. Prema tome 30 poslanika, možete misliti koja je to snaga. U istom smjeru ide i vlada Tuzlanskog kantona. Premijer smatra da će im zahtjevi biti ispunjeni samo ako budu jedinstveni. Ovo parcijalno nam samo mrvice da. Na njihovoj strani su, kaže, brojke i argumenti, ali i opasnost da kanton postane slijepo crijevo zbog loših puteva. Oko 160 miliona konvertibilnih maraka se uplati od registracija i ostalih. Dakle, naknada sa Tuzlanskog kantona uplati se u federalni fondove iz kojih se kasnije finansiraju i ceste i autoceste, a u planovima recimo cesta federacije neki 20 milijuna za Tuzlanski kanton, a ni to se ne realizuje u cjelokupnom iznosu. Iz cesta federacije navode da su suočeni s problemima koji ih usporavaju. Predviđeni koridor za planirane ceste je napadnut gradnjom, čime se dodatno usložnjava i značajno poskupljuje i duže traje postupak eksproprijacije. Dodaju da je strateško unapređenje nemoguće bez autoputa i brzih cesta. Za njihovu gradnju nadležne su autoceste federacije, iz kojih nisu pristali na razgovor, kao ni iz federalne vlade. U međuvremenu su zahtjeve iz Tuzlanskog kantona podržala dva odbora federalnog parlamenta iz kojih su pozvali vladu i parlament da djeluju. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Tuzla. Jedan od problema koji u Bosni i Hercegovini postaje sve ozbiljniji jeste nedostatak radne snage. Praksa da se upošljavaju radnici iz Azije nije više novina. Međutim, sve više slučajeva u kojima strani radnici legalno dolaze raditi, a potom iz države bježe kao ilegalni migranti.
Uz porast broja stranih radnika, posebno iz Južne Azije, raste i broj poništenih radnih dozvola. U institucijama smatraju da je odgovornost zapošljavanja pouzdanih radnika na poslodavcima. Ova fabrika stolica u Visokom zapošljava desetke stranih radnika. Vlasnik priča da se jednog dana njih nekoliko nije pojavilo na poslu. Oni su jednostavno došli da bi im to bila, da kažem, prva stanica prema Europi. Bili su tu nekih 30-ak dana ili možda nešto malo više. Jednostavno su nestali. Jedno jutro njih 10 čitava grupa je otišla. Mi zaista smo očekivali i još uvijek očekujemo da nam država to pomogne. Dakle, teško je da poslodavac iz Bosne i Hercegovine je siguran da radnik koji iz Indije, iz Pakistana, iz Bangladeša će raditi, da će ostati da radi. U Bosni i Hercegovini raste broj radnih dozvola za strance. Prošle godine bilo ih je više od 4.500, godinu ranije gotovo 3.800. U Bosni i Hercegovini najviše je porastao broj radnika iz Bangladeša, Pakistana, Indije i Nepala. U 2022. bilo je 345 radnih dozvola za radnike iz tih zemalja, a godinu kasnije broj je porastao 3 puta. Prema podacima Agencije za rad i zapošljavanje, porastao je i broj poništenih dozvola. Do augusta ove godine poništeno ih je 205, u istom periodu prošle 113. Poslodavci to dovode u vezu s ilegalnim napuštanjem zemlje. Različiti su razlozi, ali najdominantniji su oni koji podrazumijevaju odlazak tih ljudi na rad u zemlje Europske unije. Taj odlazak je prilično nezakonit. Bitno je kontrolisati čitav proces, a to podrazumijeva potpunu sinergiju i djelovanja svih institucija Bosne i Hercegovine. U službi za poslove sa strancima kažu da su obavijestili policijske agencije o zloupotrebama, ali poručuju da su poslodavci odgovorni za zapošljavanje pouzdanih radnika. Imamo sporazume sa Republikom Hrvatskom, to je sporazum readmisiji. I mi kroz readmisiju smo dobili značajan broj tih državljana koji su legalno boravili u Bosni i Hercegovini na osnovu ovoga o čemu smo sada pričali, a vratili su se, prešli su ilegalno u Republiku Hrvatsku, oni ih tamo zatekli u nelegalnom boravku. Najveća odgovornost je kod poslodavaca koji takve osobe dovode u Bosnu i Hercegovinu po osnovu radnih dozvola. Problema su svjesni i u ambasadi Bosne i Hercegovine u Indiji, koja prima i zahtjeve iz Bangladeša, Nepala i Šri Lanke. Bježanje iz BiH novo pridošle radne snage s našom vizom u Evropsku uniju ugrožava statuse Bosne i Hercegovine važne za naše priključenje u Evropsku uniju i bezvizni režim koji imamo prema Evropskoj uniji. Ambasada u Indiji očekuje da će broj zahtjeva za bosansko-hercegovačke vize ove godine porasti najmanje 70%. I ambasada Bosne i Hercegovine u Pakistanu potvrđuje rast broja zahtjeva za vize, dok se Bosna i Hercegovina suočava s nedostatkom domaćih radnika i sve većom potrebom za zapošljavanjem stranih, problem ilegalnih migracija u procesu sve je vidljiviji. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Sarajevo. 5 godina prošlo je od postavljanja kamena temeljca do službenog otvaranja fabrike guma kineske kompanije Linglong International Europe. Gradnju su pratili protesti građana, ali i brojne krivične prijave zbog navodne nelegalne gradnje. Na optužbe iz nevladinog sektora iz vlasti poručuju da država kontroliše sve ulagače i da će najveća kineska investicija u Vojvodini donijeti veliki broj radnih mjesta. Veseli Lavić u znaku dobrodošlice. Maskota kompanije Linglong pokazuje skretanje ka ulazu u jednu od najmodernijih fabrika guma na svetu. Tako kineski investitor opisuje pogone koji se prostiru na 130 hektara zemljišta usred plodne vojvođanske ravnice. To mislim da je pogrešna lokacija, to je plodno zemljište. Ne bi mogli imati neko posebno mišljenje, ali mislim da je to prljava tehnologija i da je to prljava industrija. Od početka gradnje 2019. i najave investicije vredne više od 800 miliona evra, građani Zrenjanina pitaju se kako će fabrika uticati na okolinu. Da tu postoje problemi, godinama upozoravaju iz organizacije RERI. Umjesto sveobuhvatne studije procjene uticaja na životnu sredinu, fabrika Linglong, kažu, obezbedila ih je parcijalno za pojedinačne pogone. Prvo imamo 2 studije o procjeni uticaja na životnu sredinu, a trebalo da bude samo jedna. I to ne funkcioniše po principu više je bolje, ne funkcioniše zapravo da je potrebna jedna studija, jer vi u zbiru kada saberete te dva uticaja, vi ste zanemarili, što bi se reklo, da ne vidite od drva šumu, i vi ste zanemarili neke ključne uticaje na životnu sredinu.
U Reriju tvrde i da je kompanija gradila objekte često nepoštujući propise. Zato je ta organizacija pokrenula 18 sudskih postupaka, jer su građevinske dozvole izdate bez akata o uslovima zaštite životne sredine, ali i pre nego što su, kako kažu, sporne parcijalne studije o proceni uticaja finalizovane. Studija sadrži neke mere koje vi morate da ugradite u građevinsku dozvolu i da shodno tome postupate. Ovde se to nije desilo, ovde su naknadno dodavani neki dokumenti i tako dalje i zbog toga smo mi pokrenuli veliki broj postupaka. Ling Long je navode gradio i bez građevinske dozvole, a tužilaštvo je to opravdavalo uz objašnjenje da je kompanija, kako su naveli, imala nameru da podnese zahtev za dozvolu. Siguran sam da je bilo i određenih problema prilikom izgradnje. Ne zato što je to kineska kompanija, nego svuda kada radite imate određene izazove i ne želim da opravdam ili aboliram, odnosno amnestiram bilo koga ko je nešto uradio što nije smeo da se uradi ili da bude nezakonito. Kompanija Ling Long negirala je ranije bilo kakvo kršenje zakona. Tokom izgradnje fabrike javnost je bila uznemirena i zbog uslova u kojima su radili i živeli zaposleni na gradilištu. Nekoliko stotina radnika iz Vijetnama bunilo se pre svega zbog veoma loših uslova smeštaja. Odbornica opozicionog zeleno-levog fronta i profesorka iz Renjanina Senka Jankov kaže da je najveći problem netransparentnost. Imamo tu one koji se protive potpuno, znači ne treba nam tako nešto, nije ni trebalo. Drugi govore da bi možda došlo do određene promene u stavu prema Ling Longu kada bi mi dobili dokumenta, kada bi fabrika na neki način bila otvorenija za različite vrste pitanja i naravno ono što je posebno kada bi, znači zaista ta studija procene o uticaju na životnu sredinu koja je uređena nezavisno, koja je uređena stručno i profesionalno, bila dostupna svim građanima. Ling Long je mesecima u potrazi za radnicima. Ovde ima mesta za njih 1200 koje pozivaju putem stalno otvorenih oglasa. Njihov posao biće proizvodnja više od 35.000 pneumatika dnevno, što je 13 miliona guma godišnje. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Zrenjanin. U Sjevernoj Mitrovici sve više lokala koje otvaraju kosovski Albanci. Iako je ponuda dobra zbog političke krize i čestih tenzija, većinsko srpsko stanovništvo na njihovo otvaranje ne gleda blagonaklono. Pa njihove privredne i ugostiteljske objekte za sada zaobilaze. Kafići, restorani, brze hrane, marketi, objekti su koje su nedavno Albanci otvorili na glavnom šetilištu u Severnoj Mitrovici. Više od 20 godina nakon rata, privrednici, uglavnom iz Južne Mitrovice, počeli su da posluju u susednoj opštini. Nudimo najbolju uslugu, nudimo nove proizvode. Imamo široku paletu proizvoda za sve mušterije. Imamo 7 ljudi koji rade za nas. Većina njih, 6 od 7, govori oba jezika. I to ne bi trebalo biti sporno u smislu pružanja usluga. Ne znam zašto bi dijelili prodavnice na albanske i srpske, jer ako odete u agenciju za registraciju biznisa, nijedan od tih biznisa se ne prijavljuje kao albanski ili srpski i bošnjački, odnosno na osnovu porijekla. Sve su to kosovski biznisi. Agencija za privatizaciju privatizovala je, potom prodala objekte koji su nekada bili u vlasništvu srpskih firmi, a koje su godinama iznajmljivali i u kojima su poslovali Srbi iz ovog grada. Otkako su ih kupili Albanci, ali zbog stalne napetosti na severu Kosova uzrokovane odlukama vlade Kosova o blokadi srpske robe, dinara, zatvaranju institucija, Srbi iz Severne Mitrovice ne gledaju blagonaklono na učestalo otvaranje lokala u vlasništvu Albanaca. Iskreno da vam kažem da je to otvoreno na neki drugi način, verovatno bi, jer ja nisam opterećena nekim stvarima sa kojim su opterećeni Albanci. Ali ovako, na ovaj način, maltene silom, maltene otimanjem, to neću sigurno da podržim, ni slučajno. A ja verujem da neće ni mnogi drugi. Koliko sam mogao da primetim, u nekoliko prodavnica koje su Albanci otvorili, niko ne ulazi. Koliko sam ja mogao da zapazim. A šta reći? Pa to je nastavak politike proterivanja Srba. Novinar Branislav Krstić je 25 godina bio gost kafića u blizini Ibarskog mosta. Otkako je ovaj ugostiteljski objekat kupio novi vlasnik, Krstić više ne ide na jutarnju kafu tamo. Zbog strukture ostalih gostiju, zbog najezde, da tako kažem, policijskih obaveštajnih i ultranacionalističkih
aktivista političkih partija na Kosovu. I onda tu definitivno vama nije mesto. Istovremeno, svakodnevno idem preko puta, pa onda u kafićima, u delu grada gde živi 99% Albanaca, u kafićima u kome je 99% albanskih gostiju, ali tamo se družite sa građanima, tamo se družite sa kolegama novinarima i tamo se osjećate podjednako kao i u nekom kafiću na severu. U Severnoj Mitrovici, u naselju Bošnjačka Mahala, pretežno su albanski trgovci. U njihove radnje ovdašnji Srbi odlaze godinama unazad. Međutim, na dolazak novih privrednih subjekata gledaju kao na političku agendu aktuelne vlasti u Prištini. Zorica Vorgučić, Al Jazeera, Severna Mitrovica. Stopa zaposlenosti u Sjedinjenim Američkim Državama raste, no slabije od očekivanog. U avgustu je otvoreno više radnih mjesta nego u julu, ali i dalje postoji strah od recesije. Moglo bi doći i do smanjenja kamatnih stopa federalnih rezervi. Budući da se najveća ekonomija svijeta nalazi u predizbornoj predsjedničkoj kampanji, zapošljavanje je jedna od neizostavnih tema. Ovo je delikatan trenutak i način ekonomskog balansiranja. Inflacija naspram kamatnih stopa. I usred svega radnici koji su ujedno i birači. Ako je u julu došlo do panike, u augustu se osjetilo blago olakšanje. Broj radnih mjesta povećan je za 142.000, što je 19.000 manje od očekivanog, ali isto tako iznad šoka i ranijeg smanjenja za 89.000. Je li to znak nadolazeće recesije? U svakom slučaju smanjenje kamatnih stopa izgleda neizbježno, ali pitanje je koliko. Federalnim rezervama ne bi trebalo previše prilagodbi da sustignu i u biti zaustave ovo zahlađenje tržišta. Možda poslodavcima olakšaju ponovno zapošljavanje ljudi, ali trebaju se pokrenuti. Zapamtite gdje smo. Predizborno je vrijeme. Za 60 dana ova zemlja odlučuje ko će se useliti u Bijelu kuću. Ekonomija se smatra jednom vjerovatno i najdominantnijom temom u glavama birača. To su 42 uzastopna povećanja. Svaki mjesec smo uvećavali broj poslova. Predsjednik Biden ove brojke vidi kao pobjedu. Isticanje rasta malih preduzeća nije slučajno. Kao predsjednica, za mene će jedan od najvećih prioriteta biti jačanje američkih malih biznisa. Ali kada je riječ o ekonomiji, ankete pokazuju da više birača misli da Donald Trump ima bolju ideju. Dozvolite da vam kažem o brojkama i poslovima jer su tek izašli i u biti su katastrofalni. Za Amerikance koji osjećaju višu cijenu namirnica, benzina i koji pokušavaju kupiti kuću ili stan, bit će ključno pitanje kako im ove brojke pomažu. Obje strane uvjeravaju da mogu popraviti stvari. Nakon što je američki Boeing tek prebrodio krizu proizvodnje koja je nastala uslijed poremećenih lanaca opskrbe, pred ovom kompanijom je još jedan veliki izazov. 30.000 radnika stupilo je u štrajk. Odluka o obustavi rada uslijedila je nakon što je 96% članova sindikata glasalo za odbijanje novih ponuda o rastu plaća nakon niza protesta. Zbog štrajka se obustavlja proizvodnja Boeingovih 737 MAX i drugih aviona u području Seattla. Letjelice iz linije MAX inače prate problemi, a američki službenici za sigurnost saobraćaja nedavno su rekli da Boeing ima problem sa sigurnosnom kulturom. Radnici Boeinga posljednji put su štrajkovali 2008. godine kada je obustava proizvodnje trajala gotovo 2 mjeseca. Ovo će biti štrajk zbog nepoštene radne prakse jer je bilo mnogo kršenja zakona dok smo u radionicama imali diskriminatorno ponašanje. Imali smo prisilno ispitivanje, nezakonit nadzor kao i nezakonita obećanja beneficija. Stoga Boeing mora prestati kršiti zakon, mora se početi pregovarati u dobroj vjeri. Američke tehnološke kompanije suočene su sa kaznama koje se mjere u milijardama u Europskoj uniji. Protekle sedmice Google je izgubio sudski spor protiv odluke Europske unije o plaćanju 2 milijarde i 400 miliona eura kazne zbog monopolskog ponašanja na tržištu. Europska komisija kaznila je Google 2017. zbog korištenja vlastitih usluga komparacije cijena kako bi stekao nepravednu prednost u odnosu na manje europske konkurente. Konačnu odluku nakon 2 žalbe donio je Sud Europske unije. Samo u posljednjoj deceniji Google je dobio 8,25 milijardi eura kazni zbog monopolskog ponašanja. Europski sud pravde također je naredio američkom Apple-u da Irskoj isplati 14 milijardi dolara za neizmirene poreze.
U obrazloženju navode da je proizvođač telefona i kompjutera duže od decenije dobivao nezakonite porezne olakšice, odnosno gotovo 11 godina nije plaćao nikakav porez na području Europske unije. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u ovo sedmičnom izdanju magazina Al Jazeera Business. Ovu i sve prethodne emisije možete pronaći na našoj službenoj web stranici. Hvala vam na pažnji i doviđenja.